4 miliona vredan projekat Elektronska skupština koji su finansirali Pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnom samoupravu i opština Kikinda predstavljaće ogromnu uštedu za opštinski budžet, ocenila je Aleksandra Majkić, predsjednica lokalnog parlamenta, nakon posljednjeg kruga obuke odbornika na tablet računarima. Ovaj projekat unaprediće transparentnost i efikasnost rada lokalne samouprave. Prethodno veće koje je održano pre nedelju i po dana je takođe održano elektronski, znači to je po prvi put u istoriji Skupštine opštine Kikinda i opštinske uprave Kikinda da se sednica veća održi elektronski, to je svi članovi opštinskog veća i sekretari su dobili materijal putem maila. Sledeća sednica Skupštine koja će se najverovatno održati sledeći petak će takođe biti zakazana elektronski, što nam je veoma značajno, jer samo jedna odluka koja se odnosi na korišćenje poljoprivrednog zemljišta ima 500 stranica. Pa sad zamislite da samo ta jedna odluka štampala za 39 odbornika, za sve medije i za sve ostale. Za narednu sednicu lokalnog parlamenta odbornici će materijal dobiti elektronskom poštom, ali će se prijavljivanje za reč i glasanje u praksi primeniti tek na nekoj od narednih zasedanja Skupštine opštine. Prvo ćemo raditi paralelno da bi odbornici što lakše savladali ovo gradivo. Ovaj projekat nam je značajan zbog toga što pre svega predstavlja veliku uštedu za opštinsku upravu. Samo papir i boja za mašine za štampanje na godišnjem nivou iznesu oko $1.000.000, pa pogledajte onda koliko je to značajno i šta od tih $1.000.000 može da se iskoristi za neka druga ulaganja.